Neočekivani nestanak gotovo svih ratnih brodova Ruske crnomorske flote iz luke Novorosijsk nije se dogodio slučajno. Ruske oružane snage se najverovatnije spremaju da izvedu odvojene manevre u okviru specijalne vojne operacije u Ukrajini. Ovaj zaključak je doneo izraelski vojno-politički stručnjak, bivši šef tajne službe Nativ Jakov Kedmi. On je u intervju za YouTube kanal Naturalna zona Aleksandra Valdmana sugerisao zašto se sprema ruska vojska, a objasnio je i gde je odjednom nestala cela crnomorska flota Ruske federacije. Jakov Kedmi je podsjetio da su zapadni analitičari primetili da su svi ratni brodovi i podmornice nestali iz luke Novorosijsk. Na otvoreno more su ušli desantni brodovi, kao i ratni brodovi i podmornice opremljene projektilima kalibar. Na zapadu je sugerisano da bi ruska komanda mogla da koristi crnomorsku flotu kao deo specijalne vojne operacije u Ukrajini. Po mišljenju politikologa, Rusija zaista planira da koristi brodove ratne mornarice tokom specijalne vojne operacije. Najverovatnije, oružane snage Rusije se spremaju za novi raketni napad na vojne objekte ukrajinske vojske. Takođe, nestanak crnomorske flote može se dovesti u vezu sa nedavnom kadrovskom rekonstrukcijom Ministarstva odbrane. Valeri Gerasimov, načelnik generalštaba oružane snage Ruske federacije, koji je preuzeo dužnost komandanta specijalne vojne operacije, može koristiti brodove za sprovođenje određenih odluka. Odlazak na more za sve brodove sa kalibrom može značiti dve stvari paralelno. Jedna je priprema za snažan udar na Ukrajinu, druga je da se u tim okvirima, pošto ovom operacijom komanduje načelnik generalštaba, može uključiti i crnomorska flota koja mu je potčinjena. Sve ide na jedno. Početak najjače ofanzive u Ukrajini, rezimirao je Kedmi.